Snežana Havran iz Stare Pazove jedna je od 30 mladih sa teritorije opštine Stara Pazova koja želi da započne sobstveni biznis. Moja ideja je da otvorim knjigovodstvenu agenciju, to je knjigovodstvo i ostale administrativne usluge. I to bih započela da radim, pošto se tim poslom bavim preko 6 godina već. Proizvodnja obuće je poslovi u oblasti mašinskog inženjerstva, otvaranje knjigovodstvenih agencija i poslastičarnica samo su neke od poslovnih ideja mladih staropazovčana koji će podeljeni u grupe u narednih mjesec dana pohađati osnovnu obuku iz preduzetništva. To su osnovni prvo početni koraci kako se započinje sobstveni biznis, kako da krenu kojim putem od naravno pravnog osnova poslovanja gde se oni edukuju, da li biti preduzetnik ili biti pravno lice i naravno najvažniji deo ovih obuka je izrada biznis plana. Za 4 najbolje poslovne ideje obezbeđena su sredstva u iznosu od po 230.000 za prva 2 buduća preduzetnika i po 180.000 dinara za druga 2. Predstavlja jedan pravi primjer međusektorske saradnje gdje su predstavnici privatnog, javnog i civilnog sektora s nekim izraženim osjećajem te društvene odgovornosti družili svoje resurse oko jedne zajedničke ideje, da kažemo zajedničkog cilja, to je da unapredimo položaj različitih kategorija mladih na tržištu rada i poboljšamo njihovu zapošljivost na kraju. Opština Stara Pazova je jedna od 3 opštine, pored Novog Sada i Kikinde, koja je uzela učešće u realizaciji projekta Regionalnog edukativnog centra Banat pod nazivom Istraži svoj biznis. Opština Stara Pazova se upravo našla na putu tome da ne bude ni prepreka, kao i uvek kad je mlad svet u pitanju, a da bude savršena podrška i da u tom delu svoje podrške pruži logistiku da ovaj projekat zaživi upravo u opštini Stara Pazova. Projekat koji se odnosi na pružanje podrške sprovođenju programa reformi politike zapošljavanja i socijalne politike u Republici Srbiji sprovodi tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva uz finansijsku podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju.